U ime Oca i Sina i Duha Svetago. Amen. Leto drojstva našega Isu Krsta, mjar 325. Indikacion 8. mjeseca maja, dan 5. pondelje. V to vrijeme gospodujuću Albrehtu Metlika iz Pazina i sve gospode deželske svojim dobrim svetom prizvavši ime gospodina Boga Vsemogućega, komu vsaka istina i prava jesu podložna, učiniši stvoreni biše razvodi i kumfini po svoj deželi, kad sliši pristoje gospodinu knezu Pazinskomu i gospodinu Rajmundu pod reke Zogleja i mesti gospode Benetačke. Ovako je Mikula Golugorički u 14. stoljeću počeo tekst Istarskog razvoda, koji nam pruža sliku dobronamjernosti i tolerancije prilikom utvrđivanja granice, zagovarajući pomirenje i usklađivanje gledišta oko spornih posjeda. Čini se ipak da je glagoljaški popis Golugorice pomalo idealizirao stvarnost ili se ona u narednim stoljećima u potpunosti promijenila. Istra je stoljećima bila podijeljena između Venecije i Austrije. Austrijski posjed, Pazinska knežija, bio je sastavljen od gospoštija, feudalnih i crkvenih dobara i obuhvaćao je središnji dio Istre. Teritorijalno mnogo veći mletački posjedi obuhvaćali su zapadnu obalu sa zaleđem, unutrašnjost sjeverne Istre, južni dio poluotoka te istočnu obalu sve do uvale Stupovac, podno sela Zagorje. Granična crta posred poluotoka nije dovodila samo do brojnih sukoba i ratova zbog interesa dviju velesila, nego je veoma često bila izvor sukoba malih ljudi s obje strane Kumfina. Tragika tih sukoba očituje se i u činjenici da jedni nasuprot drugima stoje Benečani, mletački podanici, i kraljevci, podanici austrijskog nadvojvode koji govore istim ili sličnim jezikom te pripadaju istoj klasi pa i etničkoj grupi. Ako tome dodamo i epidemije kuge, malarije, tifusa te nepovoljnu klimu, pogotovo oštre i duge zime u razdoblju od 16. do 18. stoljeća, ne čudi zaključak jednog suvremenika kako je Istra kao umiruće tijelo gotovo bez daha venula pred očima svojega vladara i molila njegovu pomoć. Od tu idoše po starih zlamenjah ravno prek na kanton crkve Svetega Mihovila na breg Žamaska. I tu najdoše zlamenja visečena na kamiki gospodina Podreki i gospodina kneza Pazinskoga, kada su skupa prvo razvodi činili, tako su tu tvrda svoja zlamenja postavili, da se ima tako među njimi i ti razvodi obdržat, kako je od starih prišlo. Od toga kantona te crkve i doše ravno veliku cestu posrede Žamaska i tako ravnu z dolu ovdoce putem na Brežac. Tu je jedna vela gromača i tu je jedan kamik na kom je jedan križ visečen. Otud ravno po starih zlamenjah na Sregonjinu stenu. Tu su 3 križi visečeni i tu se zatvaraju i svršuju termeni i razvodi i kumfini od zemlje i kuntrade meju gospodinom Podreku i meju gospodinom knezom. Eto smo stigli u selo Zamask i sada idemo po selu Zamask koji je granicom bio podijeljen. Pola sela pod jednu državu, a pola sela pod drugu državu. Što je bilo pod Venecijom se je zvalo Zumesk, a što je bilo pod Austrijom se je zvalo Zamask. Tako je upišeno isto u knjigama na gruntovnici i na katastru. Došli smo u selo, susretamo odmah na lijevu stranu kako dolazimo crkvicu Svetoga Martina, koja je vjerojatno sve vrijeme bila župna crkva. Ona je kasnije s vremenom jasno i propala, možda je bila i premalena, pa su vjerojatno ondašnji stanovnici koji su se možda i namnožili osjetili potrebu da bi crkvu povećali. A pošto tu nije bilo mjesta da se proširi ni poveća, vjerojatno su onda crkvu koja je nekada bila na groblju, mala crkvica, onu su onda pred 100 godina unazada nju obnovili, odnosno proširili i nazidili, tako da ona postala sada župna crkva Svetoga Mihovila.
Dakle, La Villa di Zumesco, mezza Veneta, mezza Imperiale, selo Zamask, pola mletačko i pola carsko. Tako neriješeno granično područje otežavalo je i onako težak život seljaka jer su nepodijeljena zemlja, nesigurna granica, pomaknuti ili razbijeni konfini i problem plaćanja desetine stalan izvor smutnje. Primjer takve nepodijeljene zemlje oko Zamaska je veliki dolac okružen brežuljcima koji se i danas naziva Dol, za koji je dogovoreno kod razgraničenja da trajno ostane pašnjak. Međutim, već u 16. stoljeću pojedine parcele se počinju bespravno pretvarati u oranice. Takve zloupotrebe dovode do reakcije suprotne strane, o čemu imamo brojna svjedočanstva i u mletačkim i u austrijskim arhivima. Muntriljac Ive Žužić žali se da su Mutinjanci po uzoranoj i djelomično zasijanoj zemlji razbacali nekoliko kola krcatih kamenjem iz obližnjeg suhozida. Tim su činom zauvijek onesposobili polja za oranje te uništili sirak posijan na njivama. Stoga ne čudi što su žitelji Muntrilja počeli zapuštati obrađivanje svojih dobara u blizini spornog područja. Česti su i slučajevi paljenja ljetine, otimanja stoke, a nerijetko su se događala i ubojstva. Za vrijeme ratova situacija se dodatno pogoršavala, o čemu svjedoče posljedice Uskočkog rata, kada je u području oko granice ubijeno 30 do 50% žitelja i napušteno preko 90% zemljišnih površina koji su se do tada obrađivale. Stoga ne čudi kako mletački povjerenik Andrea Fini u svom izvješću spominje kako je zemlja uz granicu veoma plodna, samo po sporovima i svađama, a katkada i crvena od prolivene krvi. Republika Svetog Marka propala je krajem 18. stoljeća, pa su tada nestali nekadašnji državni konfini. Iako su time uklonjene teritorijalno-političke razlike i svoje stanovništvo Istre došlo pod vlast Austrije, negdašnji su Benečani bivše kraljevce još dugo u 19. stoljeću smatrali posebnom grupom. Evo sad se nalazimo baš na mjestu, odnosno na granici između dvije države. Selo podijeljeno je, bimo rekli, jednu i drugu državu. I tu je bilo u svoje vrijeme neka prostorija, onako, bimo rekli, zajednička ili komušnica, kako zvali. Tu su se seljani znali okupljati i onda poveseliti, popiti zajedno, zapjevati, a kada je došlo i do koje prepirke, možda koje i svađe ili pretnje, a kad je malo ozbiljnije došlo, zaprijetilo da se na neki način ipak malo obrane, onda samo možemo reći par metara, par koraka, lijevo ili desno, onda išli preko granice, išli u svoju državu i se obranili. I tako bilo sa jedne ili druge strane. Bez obzira je li pop Mikula govorio istinu ili idealizirao stanje u Istri, vratimo se na kraju njegovim riječima. I tako stvoreno be. I tako se ondi gospodin knez i gospodin markez veselo i prijaznjivao pozdravista i razlučista i sva ta gospoda me u sobu i vsi ti komuni imenovani i deželani, obećajući jedan stran drugoj sve tako obdržat i stoga van ne stupit i dobro su sesto držati i v njen živeti večnim zakonom. I vsa ta gospoda se veseljahu, takova obetama i u njimi za citja večnega mira. Črni su vrhi kadi sunce zajde, mrza je burača dube u bajde, sprida je vala maj zada su brajde, oj. Maj zada su brajde ne